Crna Gora je dobila svoj prvi autoput koji važi za jedan od najskupljih puteva u svetu. Cena završenog 41 km iznosi neverovatnih milijardu eura, što je umalo izazvalo bankrot cele države. I dok vi uživate u kadrovima ovog puta, ja ću vam ispričati nešto više o njegovom nastanku. Ono što je zanimljivo je da je ova deonica samo četvrtina planinarne rute, a da se trenutno završava u selu Mateševo, opština Kolašin, koji ima manje od 100 stanovnika. Sa pravom se postavlja pitanje zašto ovaj put ima ovako visoku cenu. Autoput ima 20 mostova i 16 tunela, što znači da se manje od 40% nalazi na zemlji. Dok se vozite, vi bukvalno idete tunel, most, tunel, most, tunel, most. Najveći izazov u izgradnji bio je crnogorski neravan teren, sa mnogo planina i klisura. Prvobitna ideja je bila da se glavni grad Podgorica spoji sa srpskom granicom, a Srbija bi sa druge strane produžila svoj autoput. Ideja datira još iz 2005. godine, kada je Milo Đukanović bio premijer. 2007. Crna Gora je zatražila od nekoliko kompanija da urade procenu ove deonice. I sve su došle do istog zaključka, da će put biti veoma skup i neisplativ. Crna Gora se tada okrenula Kini i postignut je dogovor koji će se kasnije pokazati kao veoma nepovoljan. Vidite, Crna Gora je mala zemlja sa populacijom od oko 620.000 ljudi i GDP-om od 5,5 milijardi eura. Po ovome se zaključuje da država nije imala novac za projekat ovakvih razmera. Sa druge strane, Kina je bila veoma srećna da im pozajmi novac sa godišnjom kamatom od 2%, a u ugovoru je također stavljeno i da u slučaju neispunjavanja obaveza Kina ima pravo da prisvoji državne nekretnine i zemljište u Crnoj Gori. Kina je također bila srećna da im pruži 70% radne snage koji bi svoj teško zarađeni novac sa sobom vratili u Kinu. I kao da sve ovo nije bilo dovoljno, ugovor je imao i jednu grešku. Zajam je uzet u dolarima, što je ostavljalo dovoljno prostora za špekulacije na deviznom tržištu. Dodajemo na to i potencijalnu korupciju i imamo savršen posao. Izgradnja je započeta 2015. godine, a cena je porasla sa prvobitno procenjenih 530 miliona 2007. do milijardu eura 2022. Autoput trenutno troši oko trećine državnog budžeta, a javni dug je porastao na čak 90% GDP-a. Sa trenutnim profitom od 1,3 miliona eura godišnje, ne računajući otplatu kredita, otplatit će se za tek 80 godina. Ukoliko putujete na more, put je veoma dobar i pravo je uživanje voziti se. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo.